Glavni organizator je Savez zaštite na radu Srbije. Suorganizatori su bili Fakultet zaštite na radu iz Niša i Fakultet tehničke i nauka iz Novog Sada. Nažalost, zbog ove epidemije nismo imali goste sa strane, mada su nam tradicionalni gosti, čak i suorganizatori, udruženje zaštite na radu iz Makedonije, iz Skoplja. Broj učesnika je bio negde oko 78 iz svih krajeva naše lepe Srbije i uglavnom glavna tema i nosioc teme je bio Fakultet tehničkih nauka, profesor Milošević, a to je zaštita na radu u novoj industrijskoj revoluciji 4.0. Predavanja su bila fantastična, pored toga psihofiziologija je obrađivana, radne mašine, zagađenja, ekologija je isto dominirala kao i zaštita od požara. Dogovor je da nastavimo i dalje da se upravo ova 4.0 industrijska revolucija i učešće zaštite na radu obrađuje, s tim što verovatno da polako ćemo da prelazimo i na ovu novu 5G revoluciju, tako da je to nešto što ćemo da se pripremamo za sljedeću godinu.